Dobroveče, poštovani gledalci. Počinje prvo ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na Dlanu. U narednjih 30 minuta govorimo o deonici na koridoru 10 koja je otvorena danas, deonica na ulazu u grad koja spaja industrijsku zonu i grad Pirot sa ovom saobraćajnicom, dakle sa koridorom 10 i negde spona koridora i grada. Osim ove teme, govorimo i o temama iz oblasti obrazovanja. U Pirotu je danas bio ambasador Francuske, konkretno u Pirotskoj gimnaziji. Saznaćete tokom emisije i zbog čega. Kada govorimo o sportu, Radnički je minulog vikenda pobedio ekipu Jagodina Tabane na gostujućem terenu, dakle u Jagodini. To je samo jedna od tema iz oblasti sporta o kojoj govorimo. Gost Hronike je predsednik sportskog kluba Mladost Milan Marinković, koji govori o uspehu pirotskog tima na nedavno završenoj specijalnoj olimpijadi koja je održana u Abu Dhabiju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. O svemu tome do 19 sati. Ovo su Vesti dana. Za saobraćaj je otvorena deonica istočnog kraka koridora 10 na ulazu u Pirot. Ambasador Francuske u Pirotskoj gimnaziji. Radnički pobedio ekipu Jagodine pred derbi prvenstva. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Jutros je puštena u saobraćaj alternativna deonica puta pored koridora 10 i starog tunela Sarlah. Ova deonica spaja autoput, industrijsku zonu i centar Pirota. Deonica puta koridora 10 dužine 2750 metara direktna je veza ove saobraćajnice sa centrom Pirota i industrijskom zonom grada. Završetak ovih pomoćnih saobraćajnica ka koridoru 10 u industrijskoj zoni Pirota od velikog je značaja za Tigar Tires, znajući da je Tigar Tires najveći proizvođač i izvoznik iz ovog dela Srbije. U Tigar Tires svakodnevno ulazi na desetine kamiona različitih dobavljača, podizvođača i izlazi 40 kamiona guma za tržišta širom Evrope. Ova konekcija pojednostavit će ovaj saobraćaj, rasteretiti naš unutrašnji transport, rasteretiti transport u gradu i, što je veoma važno za sve nas, učiniti saobraćaj mnogo bezbednijim za sve učesnike. Petlja Pirot-Zapad, paralelni nekomercijalni put, deo je istočnog kraka koridora 10, koji je, kažu u koridorima Srbije, zahtevna deonica. Radovi su, navode, pri kraju. Petlja Pirot-Zapad, ulaz u grad Pirot, je dužine 2750 metara i on je sastavni deo ugovora deonice Staničenje Pirot. Celokupna vrednost te deonice je 75 miliona evra, dok je vrednost ovog puta koji danas otvaramo oko 2 miliona evra. Na toj deonici autoputa i ovog paralelnog nekomercijalnog puta je izgrađeno ukupno 22 mosta, skoro 4 km regulacije reke. Imamo osvetljenje celokupnog paralelnog puta. U toku je opremanje tunela Sopot i Sarlah. Senić najavljuje da očekuju da radovi budu završeni desetak dana pre ugovorenog roka. Klizište u zoni tunela Sarlah je u potpunosti sanirano. Trenutno se radi elektromašinsko opremanje tunela. Desna cev će biti puštena u saobraćaj za oko nedelju dana. Tada će se radovi odvijati u levoj cevi. Ugovorni rok za opremanje tog tunela je 25. april. Mi očekujemo da će izvođač nekoliko dana ranije završiti, dakle oko 15. aprila, sve radove i da će biti pušten autoput u punom profilu kroz oba tunela. Istočni krak koridora 10, najavljuju iz koridora Srbije, biće u potpunosti u funkciji pre početka turističke sezone. Koridori Srbije potpisali su ugovore o rekonstrukciji pojedinih regionalnih puteva i izgradnji petlje Sopot. Direktor sektora izgradnje koridora kaže da se narednih dana očekuje raspisivanje tendera za Sopotsku petlju. Koridori Srbije su sa Evropskom
Bankom za obnovu i razvoj potpisali ugovor o finansiranju rekonstrukcije i rehabilitacije određenih regionalnih puteva, kao i izgradnje petlje Sopot, koja će povezivati dva državna puta. Što se tiče petlje Sopot, očekujemo bukvalno ovih dana raspisivanje tendera, jer smo obezbedili celokupnu projektnu dokumentaciju, dobili smo građevinsku dozvolu i trenutno je samo do banke da da saglasnost za raspisivanje tendera. Što se tiče regionalnih puteva, trenutno se završava projektna dokumentacija, očekujemo da će do jeseni banka dati saglasnost za raspisivanje tendera i za te putne pravce. Komemorativnim skupom u Karađorđevom parku kod spomenika Cvet mladosti juče je obeleženo 20 godina od bombardovanja Savezne Republike Jugoslavije i dan sećanja na žrtve NATO agresije. Pre ovog skupa u gradskoj upravi Pirot članove porodica Piroćanaca stradalih u ovim ratovima primio je gradonačelnik Pirota. U ratovima koji su vođeni od 1991. do 1999. godine stradalo je 26 hrabrih Piroćanaca. Monika Dimov, čerka je jednog od časno nastradalih ratnika Dalibora Dimova. On, kao i mnogi tadašnji vojnici, otišli su tamo da bi branili svoju državu od šiptarskih terorista. Nije bilo drugog načina da svojim porodicama obezbede miran život. Možda i nisu bili svesni da odlaze na put bez povratka i da više nikad neće vidjeti svoju decu. Iako svesni situacije u kojoj su se našli, nisu imali kuda. Iza je bila Srbija. Kažu da je moj otac verovao da će se vratiti. Kupit će automobil i živeće srećno. I njega, kao i mnoge druge, doneli su u vojnom automobilu pokrivene zastavom Srbije. Borili su se i poginuli časno. Njihovi mladi životi ugasili su se planiranim potezima Albanaca. Zar je morao neko da umre da bi drugi ostao živ? Zašto sada njihova deca ne mogu da se pohvale slikom sa mature na kojoj stoje pored svog oca? Neko drugi je tako hteo. Sada mi sve naše očeve, braću i sinove pominjemo kao junake koji su sa Kosova i Metohije otišli pravo u istoriju. Izgubili su životnu bitku, ali su svojom žrtvom obezbedili svoju večnost. Vence su pored porodica poginulih pirotskih ratnika položili i predstavnici rezervnih oficira Pirota, predstavnici gradskog odbora Subnora, ratni vojni invalidi, predstavnici lokalne samouprave, predstavnici okruga, vojni penzioneri, predstavnici MUP-a, sektorata za vanredne situacije i ostali. Ko je mogao da pretpostavi početkom 90. godina u zadnjoj dekadi 20. veka da ćemo preživjeti sve ovo što smo preživjeli mi u Srbiji i da će se na kraju to još i završiti 99. godine bombardovanjem. Pogledao sam malo ova imena, razgovarao sam sa rođacima, zaista 71. poginuo 91. 65. poginuo 99. 77. poginuo 99. U Cvetu mladosti smo ostali bez rođaka, brata, supruga, prijatelja i to je nenadoknadiv gubitak. Ono što ja mogu da obećam i što reče vladica je da ćemo kao grad odavati dužnu počast i poštovanje, da ćemo kao grad koji ima službu za boračku zaštitu i referenta i institucije, da ih sada ne ponavljam, pokušati da pomognemo na svaki mogući način. Država je sigurno učinila svoje, možemo i mi kao društvo više i zato sam i pozvao u svečanoj sali Skupštine porodice da dođu kod nas i da vidimo kako možemo da pomognemo. Poštovane Piroćanke i Piroćanci, na današnji dan sećanja želimo da izrazimo poštovanje prema našim hrabrim Piroćancima koji su stradali u ratovima od 1991. do 1999. godine i koji su u tim teškim danima bili u svoju zemlju, borili se za nju, branili je i koji su svojim životima pokazali kako se voli Srbija. Istorija stradanja ne sme se zaboraviti, jer ko to čini dozvoljava da se ona ponovi. Srbija nikada neće zaboraviti zločin koji je učinjen, ne ponovilo se. Piroćanci se sećaju, pamte i pamtiće. Prošlost se ne zaboravlja, ona je putokaz za budućnost.
NATO bombardovanje Savezne Republike Jugoslavije počelo je 24. marta 1999. godine. Napadi su završeni 10. juna usvajanjem rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija. Na sednici lokalnog parlamenta krajem prošle nedelje za direktorku Centra za socijalni rad u Pirotu imenovana je Marija Vasić. Na istoj sednici ona je prezentovala izveštaj o radu ove ustanove za prošlu godinu. Pored redovnih aktivnosti, dodatna sredstva centar obezbeđuje projektima. Realizacijom projekata u oblasti socijalne politike poboljšava se kvalitet života osetljivih grupa. Direktorka Centra za socijalni rad Marija Vasić kaže da je dokumentacija spremna za predstojeće konkurse. Ove godine centar će konkurisati kod nadležnog ministarstva projektom za preuređenje prostorija. Mi pratimo konkurse, naročito konkurse kod Ministarstva pravde kod oportuniteta, gde imamo spremnu projektnu dokumentaciju i čim bude objavljen konkurs, ako to već nije ovih dana, mi ćemo konkurisati kod njih. Naravno, partneri smo na određenim projektima sa kojima su konkurisale nevladine organizacije koje trebaju i žele našu podršku, kojima je potrebna naša podrška, s obzirom da smo profesionalci i da se dugo godina bavimo, kvalitetno se bavimo socijalnom zaštitom. Tako da, kažem, mi smo pružili tu podršku za određene projekte koje se bave poboljšanjem, kažem, kvaliteta života u našem gradu. Tako da čekamo rezultate. Jedan nam je projekat također na rezervnoj listi. Čekamo rezultate. Svaki projekat koji se odradi jeste za dobrobit naših građana. Prema njenim rečima, projektne aktivnosti su izuzetno važne. Kada ne može država da učini više od ovoga što čini, kada prosto imate ovakvu problematiku i ta problematika te se stalno usložnjava, bavljanje socijalnom zaštitom je u ovom trenutku izuzetno težak posao, izuzetno odgovoran posao, nikad nije ni bio lak, ali kako nam društvena situacija nameće, mi imamo znači sve veći broj kategorije, imamo sve veći broj problema, imamo usložnjavanje onih kategorija gde treba izuzetno kvalitetan i dobar rad da se sprovodi. To je, kažem, jedno vrlo osetljivo područje rada, s obzirom da mi radimo i sa psihičkim bolesnicima, radimo i sa nasilnicima, radimo i sa žrtvama nasilja, radimo i sa decom bez roditeljskog staranja itd. Kada ne možete, znači, da svoje zamisli, ideje i poboljšanje kvaliteta života ovih kategorija ostvarite na ovakav način, vi onda pribegavate projektima. Prošle godine su realizovana dva važna projekta. Reč je o projektu sprečavanje demografskog kolapsa u prekograničnom regionu koji je realizovan sa partnerskom opštinom Montana iz IPA programa prekogranične saradnje. Drugi je projekat radno angažovanje za lica u stanju socijalnih potreba. Crveni krst Pirot i Zavod za transfuziju krvi iz Niša sutra organizuju još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je u prostorijama Pirotskog Crvenog krsta u Jevrejskoj ulici, počinje u 9 i trajeće do 16 sati. Pirotski Crveni krst organizuje četvorodnevnu obuku za gerontodomaćice. Obuka počinje u četvrtak u 9 sati, održava se u prostorijama Crvenog krsta Pirot u Jevrejskoj ulici broj 2. U nastavku govorimo o temama iz oblasti obrazovanja. Gimnaziju Pirot danas je posetio ambasador Francuske u Srbiji Frederik Mondolini. Tom prilikom on je uručio priznanje Ministarstva spoljnih poslova Francuske Label France Education. Prisustvovao je i postavljanju table koju je Pirotska gimnazija dobila kao oznaku kvaliteta rada u dvojezičnom odeljenju. Od septembra 2012. godine, kada se Pirotska gimnazija priključila dvojezičnoj mreži, neprestano se razvija francuski jezik u školi, rekao je francuski ambasador prilikom posete ovoj obrazovnoj ustanovi. Zahvalio se i kompaniji Tigar Tires i gradu Pirotu na podršci bilingvalnom odeljenju već duži niz godina. Što se tiče gimnazije Pirot je ušla u grupu 130 gimnazija širom sveta koje imaju ovu prestižnu nagradu, nagrada o vrednovanju učenja francuskog jezika, bavljenja dvojezičnom nastavom.
Ova nagrada koju je danas gimnazija Pirot dobila pokazuje o kakvoj se saradnji radi među svim akterima koji učestvuju u razvoju dvojezične nastave u Srbiji pa u gimnaziji Pirot. Izuzetna saradnja što se tiče Francuskog instituta ambasade Francuske sa školom, sa gradskom upravom, sa kompanijom Tigar Tires je dovela dotle da danas gimnazija dobije ovakvu prestižnu nagradu. Label oznaka omogućava i obuke za profesore, konkurisanje za finansijsku podršku za inovativne projekte u obrazovanju i učestvovanje na seminarima. Osim u oblasti dvojezične nastave, gimnazija Pirot sarađuje sa Francuskom i u programu razmene učenika. Ovo priznanje nam zaista puno znači i ono je rezultat mukotrpnog, ako tako smijem da kažem, rada i učenika i profesora. Upisali smo septembra 2018. 19. godine sedmu generaciju učenika koji deo nastave slušaju i na francuskom jeziku i do sada za tih sedam godina otprilike oko 200 učenika je uključeno u proces bilingvalne nastave, s tim što moram napomenuti da naša međunarodna saradnja sa Francuskom traje mnogo duže od toga, nekih 15 godina, i za tih 15 godina preko 800 učenika je učestvovalo u razmjeni, boravilo u francuskim porodicama, išlo tamo u školu i nakon toga su bili domaćini svojim vršnjacima iz Francuske. Prisutnima su se obratili i predstavnik Tigar Tiresa Zoran Kostić i gradonačelnik Pirota Vladan Vasić, koji ističe značaj saradnje sa Francuskom. Pa Pirot već ima značajne rezultate u saradnji sa Francuskom i sa ambasadom i sa Francuskom republikom. Pre svega osnova za sve to je velika francuska fabrika u Pirotu, francuski Michelin. I iz te saradnje sa fabrikom rodili su se mnoge druge koristi, između ostalog videli ste i za školu, bilingvalno odelenje, a sada i ovo priznanje koje daje Ministarstvo spoljnih poslova Republike Francuske jeste privilegija za ovu školu i privilegija za naš grad. Frankofon jezik se govori u mnogim zemljama sveta i deca koje ovde izučavaju francuski jezik i obrazovanje su već u samoj prednosti, pogotovo u današnje vreme kada je konkurencija veoma velika. Ova oznaka predstavlja znak kvaliteta za dvojezično obrazovanje na francuskom jeziku. Gimnazija Pirot jedna je od 285 akreditovanih ustanova širom sveta, četvrta gimnazija u Srbiji koju je priznala Francuska. Nekoliko godina starije od dvojezičnog odeljenja u Pirotskoj gimnaziji, isto takvo odeljenje u Niškoj gimnaziji Svetozar Marković proslavlja 10 godina rada i postojanja. Ambasador Francuske u Srbiji danas je bio i u ovoj školi, a direktoru ove Niške gimnazije uručio je orden akademske palme u rangu viteza. Direktor gimnazije Svetozar Marković, Marijan Mišić, za desetogodišnjicu postojanja dvojezičnog smera na kojem se nastava sluša na francuskom jeziku, dobio je orden akademske palme u rangu viteza. Odlikovao ga je francuski ministar prosvete, a uručio ambasador Francuske u Srbiji zbog svega što gimnazija čini da očuva francuski jezik i kulturu. Ja sam dobio pismo francuskog premijera koji mi čestita na izuzetnom zalaganju i na izuzetnom uspehu. A ovo je pre svega jedno institucionalno priznanje. Dakle, primio ga je direktor škole, ali je zaista jedno institucionalno priznanje, priznanje gimnazije Svetozar Marković i profesorima koji su, eto, čitavu jednu deceniju ozbiljno i predano radili na tome da ovo frankofono odeljenje zaista bude kvalitetno i dobro. Ambasador Francuske u Srbiji Frederik Mondolini godinama sarađuje sa gimnazijom. Zahvalan je, kaže, na svemu što čine za promociju francuskog jezika. Je vais parler avec les professeurs et les élèves et déjà je voulais les féliciter pour leur engagement, leur motivation à apprendre le français. Razgovarao sam jutros sa profesorima i učenicima, čestitam na njihovom angažovanju i njihovoj motivaciji, stvarno je velika, sve mi to dobro zvuči. Naravno, s druge strane, postoji ta konkurencija sa drugim stranim jezicima koja je evidentna, ali mi smo aktivni i želimo da sačuvamo naš francuski jezik i da zajedno Francuska i Srbija rade na tome na očuvanju jezika. Frankofono odeljenje u gimnaziji opstaje uprkos problemima, kažu u Svetozaru Markoviću. U samo 8 škola u Nišavskom okrugu uči se francuski jezik. Francuski institut je prošle godine pokrenuo program stipendiranja projekata i mi smo ove godine napravili jednu malu strategiju da svaki od tih projekata, gde je vrednost projekta nekde oko 1500 eura, da svaki projekat mora imati jednu komponentu popularizacije francuskog jezika i francuske kulture. Bilingvalno odeljenje gde se nastava odvija na francuskom jeziku osnovano je u Svetozaru Markoviću 2009. godine.
Na republičkom takmičenju iz fizike pirotski gimnazijalci osvojili su prve tri nagrade. Marko Stojanović, učenik drugog razreda, osvojio je treću nagradu, Vladan Vasić, učenik trećeg razreda, prvu nagradu, a Aleksa Stefanović, učenik četvrtog razreda, drugu nagradu i plasman na Srpsku fizičku olimpijadu. A na 24. regionalnom susretu domova srednjih škola Istočne i Južne Srbije Domijadi, učenice Mlekarske škole osvojile su treće mesto za poetsko-scenski nastup. Učestvovali su učenici iz 14 gradova iz jugoistočne Srbije. Đaci iz Doma Mlekarske škole takmičili su se u pet kategorija. Domijada je tradicionalan susret učenika stanara srednjoškolskih domova gde se takmiče u kulturno-umetničkom stvaralaštvu i sportu. Održana je minulog vikenda u Domu učenika u Zaječaru. U tehničkoj školi danas je počela trodnevna obuka za tekstilne radnike šivače. Obuka je organizovana za 30 polaznika. Praktični deo biće organizovan u pogonu kompanije Emi Roljo. Ova obuka je rezultat saradnje filijale Nacionalne službe za zapošljavanje grada Pirota i ugovorne okružne privredne komore Pirot. A u osnovnoj školi Ljupče Španac u Beloj Palanci ponovo je počela sa radom stomatološka ordinacija. Ovu školu pohađa više od 650 đaka, a potrebu za otvaranjem stomatološke ordinacije prepoznala je lokalna samouprava. Budžetom opštine za ovu godinu predviđena su sredstva za ovu namenu, ali i za finansiranje stomatološke ekipe koja će raditi sa decom u ovoj školi. Predsednik opštine Goran Miljković istakao je da je smanjenje stomatologa dovelo do toga da stomatološka ordinacija nije radila 4 godine. Ovo je samo jedan u nizu koraka koji preduzima lokalna samouprava kako bi zadovoljila potrebe mladih, a također i stvorila povoljne i dobre uslove za život i rad svojih građana, saopšteno je iz opštinske uprave Bele Palanke. U svečanoj sali Pirotske gimnazije sutra će se održati druga po redu čarolija jezika. Početak je u 19 sati, a ulaz za sve zainteresovane je besplatan. Školarci, odnosno učenici škole Mladost i članovi košarkaši mlađih kategorija košarkaškog kluba Pirot predstavljali su Pirot i Srbiju na specijalnoj olimpijadi koja je održana u Abu Dabiju u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. U stručnom štabu bio je i predsjednik sportskog kluba Mladost, profesor Milan Marinković, koji je danas bio gost naše televizije. Sa njim je razgovarao kolega Borivoje Petrović. Poštovani gledalci, dobroveče. U moje ime, u nastavku ove emisije, govorimo o velikom uspehu srpske reprezentacije u specijalnoj olimpijadi na svetskim letnjim igrama koje su održane u Abu Dabiju, u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Naravno, po tradiciji Pirot imao svoje predstavnike i ponovo su bili uspešni. Kontinuitet osvajanja medalja je nastavljen. Mali nam je ovde studio, zaslužili su ti momci da budu sa nama, ali večera samo predsednik sportskog kluba Mladost, koji je bio naravno u stručnom štabu naše košarkaške reprezentacije, koja je sačinjena od momaka iz Pirota, iz škole Mladost, Milan Marinković. Dobroveče, dobrodošao, neće se naljutiti gledalci što sam na ti. Prelep ten, verovatno zbog klime u Emiratima, naravno osmeh na licu, zaista sjajan uspjeh. Evo, pre svega dobroveče vama i dobroveče gledalcima televizije Pirot. Ajmo najpred da pojasnimo, da ne bude zabune, mi smo svakodnevno izveštavali, davali rezultate, reč je o Unified košarci, najpred ćemo samo o rezultatu naših košarkaša, momaka iz Pirota. Da, ovako, reprezentacija Srbije u muškoj košarci se takmičila u ujedinjenoj, odnosno Unified košarci, gde je bilo 30 reprezentacija koje su u početku takmičile po švajcarskom sistemu da bi se došlo do finalne divizije od 4 ekipa gde smo bili selekcija Singapura, Belgije, mi i selekcija Kenije. Igralo se po jednostrukom bod sistemu da bi posle prvi sa četvrtim igrao polufinale i drugi sa trećim polufinale da bi se došlo do finala.
tri pobede u grupi, pobede i u polufinalu i onda smo očekivali zlato jer smo Belgiju već pobedili u grupi, ali to je sport. Naravno, Belgiju smo pobedili u onom švajcarskom sistemu, ali to je sport, mislim, jedna jako dobra reprezentacija, iskusna, prošle godine 30 verovatno, za razliku od naših 17-18. Oni su vodili celu utakmicu, to moramo da kažemo. Mi smo na kraj poveli sa 3 ili 4 poena razlike i ispustili svoju šansu, ali sport je to. Ne možemo nikome zameriti, svi su dali sve od sebe, tako da ovo je preveliki uspjeh. Poraženi smo u produžetku. Naravno, 45-40. Dobro. Da pojasnimo, Unified košarka, znamo koji su ciljevi specijalne olimpijade, ta inkluzija, druženje, 5 momaka iz škole mladosti, ako se ne varam. Naravno, znači imali smo selekciju od 10 igrača, 5 su bile iz škole mladosti, odnosno sportskog kluba mladost, 5 su bili dečaci iz redovne populacije, neki su košarkaši, neki nisu. Imali smo jednog momka iz Dimitrovgrada i jednog sa naše strane iz Dimitrovgrada, tako da smo napravili jednu lepu regionalnu ekipu koja je bila stvarno dobra. Puni ste utisaka, naravno, vama ovo nije prvi put, ali pretpostavljam da to momcima mnogo znači. Dobijali smo one fotografije, prijem kod šejka, ministar Udovičić, Vanja Grbić sa vama, zaista za nezaborav. Pa ovako, ova olimpijada je bila fantastično organizovana. Imali smo prvo 4 ili 5 dana hostauna, obilazak Abu Dabija, posjetu školi, posjetu šejku, posle toga je došlo otvaranje igara i zvanični takmičarski deo. Imali smo tu sreću da nam ministar Udovičić sa pomoćnikom Udovičićem bude na utakmici, ambasador Republike Srbije u Emiratima, Vladimir Grbić, ambasador specijalne olimpijade, svi su oni bili na našoj utakmici i napravili jednu izuzetnu atmosferu, tako da je to bilo prelepo. Pratio sam i one fotografije, obilazak grada, šta je ono, Warner Bros, čudesni svet. Naravno, naravno, sve je to bilo organizovano u sklopu tog hostauna, s tim da smo mi posle iskoristili jedan slobodan dan u vreme takmičenja da odemo do Dubaja, da napravimo jednu lepu ekskurziju jednodnevnu, da vidimo i to kad smo već tamo. Otvaranje spektakularno, zaista se mnogo radi na sportu specijalnoj olimpijadi. Prelepo, Ujedinjeni Emirati su bili fantastičan domaćin, potrudili se puno, jer to uopšte nije lako da se organizuje, to je jako mnogo teže da se organizuje nego redovna olimpijada. Sa mnogo više volontera, sa mnogo više smeštaja, zato što ovde nema olimpijskog sela, pa je tu trebalo dodatno hotela ili šta sve. Jedan deo igara je bio u Dubaju, tamo je bilo plivanje i atletika, tako da je fantastično bilo. Srbija je bila sjajna, vi ste reprezentovali i Pirot i Srbiju na najbolji mogući način. Znam da smo u ženskoj košarci osvojili zlato, u plivanju, u još nekim sportovima, 19 medalja. Šta kaže ministar, koliko su oni zadovoljni, šta kaže vaš prijatelj Aleksandar Stanojević? Ja mislim da je ovo zaista sjajno. Pa ovo su do sada najuspešnije letnje igre. Do sada su bile ovi iz Los Angelesa sa 18 medalja, sada smo osvojili 19. Nismo osvojili u fudbalu, muškom i ženskom i muškoj odbojci, međutim oni su dali sve od sebe, fantastično borili, ali neko mora da pobedi, neko mora da izgubi, nikad na to ne može da se utiče tek tako. Da ne zaboravim stručni štab, pored vas Nemanja Cvetković i Žarko Stamenović. Nemanja Cvetković, profesor iz Vukarađića i Žarko Stamenović, košarkaški trener. Saradnja sa specijalnom olimpijadom Srbije je sjajna, mi smo najavljivali ovaj događaj, taj kontinuitet je najvažniji, a eto, Pirotski klub Mladost godinama donosi. Naravno, evo, moramo i to da kažemo da smo mi imali i u drugom programu jednog učesnika, Stefana Zlatkovića, bivšeg zimskog olimpijca, koji je bio na samitu mladih kao predstavnik Srbije, koji je fantastično predstavio našu zemlju i specijalnu olimpijadu Evrope i Evrazije. Miki, ovo je više od sporta, ovo je jedna misija, vi ste uspeli ono što neko ne može da zamisli, znam da su deca skijala u Aspenu, u najpoznatijem centru, gde je bio Kipa Rodos, do Kine ste išli, zaista se čine veliki napori da ta deca zaista osete šta je duh olimpijizma. Naravno, i ta olimpijada je sve organizovanija, sve lepša, sve jača.
poenta je na toj inkluziji i to ide u jednom fantastičnom pravcu. Evo sad smo imali priliku da ministar Udović, koji je bio vrhunski sportista, vrhunski vaterpolista, direktno doživi to i da kaže da je to nešto najlepše što je doživeo u svojoj sportskoj karijeri. Kada to kaže jedan Vanja Udovičić, ostaje nam da verujemo. Sportski klub Mladost, koliko već godina postoji, zaista sjajni rezultati i eto, da pomenemo na kraju razgovora, svega ovoga ne bi bilo bez pomoći ljudi koji zaista imaju dobru volju, znaju koliko su ovakve stvari važne koje su naravno, evo, Sportski klub Mladost bez malo 15 godina jedna lagano lepa tradicija sa dobrim rezultatima i uspesima sa puno dece i ovo je za sad jedna kruna ovog, ali nastavljamo dalje, evo sad slede naše domaće takmičenje, slede projekti. U aprilu mesecu nam dolazi Sunwork Special Olympiad International iz Vašingtona u poseti Pirotu, tako da ćemo sve to da zaokružimo, da se vidi da Pirot nije samo nešto lokalno, nego i da je internacionalno. I da pomenemo, naravno, ovog puta moramo da pomenemo, jer je jako teško da se ode na olimpijadu i moramo da pomenemo da su pomogli grad Pirot, opština Dimitrovgrad, komunalac Dimitrovgrad, vodovod Pirot, komunalac Pirot, Toplana Pirot, Slobodna zona Pirot, regionalna deponija Pirot i Dunav osiguranje. Sportski centar, naravno. Sportski centar, svaka čast svim tim ljudima, svaka čast vama na rezultatu. Inače, Milan Marinković je profesor fizičkog vaspitanja, vi radite normalno i u školi, očekujemo i tu sportsku salu u školi Mladost, koje je najavljeno, to će unaprediti i još više rad kluba Mladost. Naravno, svi je željno, očekujemo i to će dodatno da i da postrek deci da se bavi sportom, a i da bolje radi. Hvala na ovom gostovanju, pozdrav iz Aleksandra Stanovića i sve ljudi iz Specijalne olimpijade Srbije, samo nastavite tako. Hvala vam. I dalje govorimo o sportu. U 20. kolu Srpske lige Istok Radnički je u subotu pobedio u Jagodini ekipu Jagodina Tabane rezultatom 1-0. To je sjajna uvertira pred derbi prvenstva protiv Temnića iz Varvarina. Derbi će biti igran u Pirotu narednog vikenda. U redovnoj rubrici Sportski vikend i pregled rezultata ostalih pirotskih sportista. Pirotski Radnički je seriju pobjeda nastavio i u Jagodini. Protiv odlične ekipe Jagodina Tabane, Beli su bili bolji, stvorili mnogo prilika, ali realizovali samo jednu. Strelac je u drugom poluvremenu bio Pobulić za konačnih Jagodina Radnički 0-1. Narednog vikenda u derbiju prvenstva Radnički dočekuje ekipu Temnića iz Varvarina. Košarkaši Pirota poraženi su u Nišu od Konstantina rezultatom 94-93 posle produžetka. Meč je u regularnom toku završen nerešeno 83-83. Košarkaški klub Pirot je bio bliži pobedi, ali su u važnim trenucima Mukanović i Živanović promašili slobodna bacanja. Pobedu domaćem timu doneo je trojkom Veličković. Najefikasniji u našem timu bili su Živanović sa 25 i Ilica 22 poena. Narednog vikenda KK Pirot očekuje ekipu Zemun Fitofarmacije. Posle odustajanja ekipe Trstenika, košarkašice Pirotskog gimnazijalca ipak igraju u play-offu prve lige Jug. U prvoj utakmici mini lige poražene su u Prijepolju od domaće Mileševke rezultatom 71-50. Najefikasniji u našem timu bili su Marija Marković sa 21 poenom, Milica Mančić je postigla 13, a Janja Marinković 12 poena. U 17. kolu druge futsal lige Srbije klub malog futbala Pirot je poražen u derbiju Začelje u Beogradu od Ekonomista sa 1-0. Naš tim igrao u oslabljenom sastavu, promašio nekoliko izglednih prilika i zbog toga je ostao bez bodova. U narednom kolu u ponedeljak naši futsaleri dočekuju Pirotu ekipu Sopota. U 20. kolu druge lige Istok ženski odbojkaški klub Pirot je na gostovanju u Nišu poražen od desetke sa 3-0 u setovima. Narednog vikenda pirotske odbojkašice dočekuju Dubočicu iz Leskovca. Zbog obaveze ženske rukometne reprezentacije Srbije, mečevi Super B lige odloženi su na nedelju dana. Juče naš klub bio domaćin turnira mlađih kategorija. Učestvovali su Bekament iz Aranđelovca, Zaječar, Radnički iz Kragujevca i ženski rukometni klub Pirot. Naše mlade rukometašice poražene su od Radničkog i Bekamenta. Najuspešnija je bila ekipa iz Kragujevca sa dve pobede.
U 13. kolu Prve lige Istok, omladinski rukometni klub Pirot je na svom terenu poražen od Zaječara 40-20, poluvreme 23-9. Golove za naš tim postigli su Cvetković 8, Kostovski 7, Živković 4 i Manić 1 gol. U 20. kolu Zone Jug pirotski predstavnici bili su uspešni ovog vikenda. Danas Korajić u Orašju sa odličnom ekipom Budućnost igrao nerešeno 0-0. Jedinstvo na svom terenu savladalo Pustu Reku iz Bojnika sa 3-1. Gosti su poveli golom Stanišića, golove za Jedinstvo postigli su Nikola Đorđević 2 i Mančić. Novomalci su posljednjih pola sata igrali sa igrače manje, pošto je zbog drugog žutog kartona isključen Milošević. Na startu prolećnog dela prvenstva Razvojne lige Jug, fudbalerke Pirotskog Jedinstva savladale su na svom terenu ekipu Levač iz Rekovca sa 3-0. Dva gola postigla je Milica Popović, a jedan Maša Đunić. Detaljnije o sportskim događajima večeras u novom izdanju emisije Sportsko srce, koju uređuje i vodi kolega Borivoje Petrović, počinje emisija u 21 sat. Toliko za večerašnje izdanje Hronike Pirotskog okruga. Na dlanu ostanite i dalje uz naš program. Prijetno večer.